أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وربك يخلق ما يشاء stvara šta hoće i on odabira. Oni nemaju pravo da biraju. Hvaljen neka je Allah
i vrlo visoko iznad onih koje s njim izjednačuju. Gospodar tvoj zna ono što srca njihova kriju i ono što oni iskazuju. On je Allah, drugog Boga osim njega nema, njemu neka je hvala i na ovom i na onom svijetu. Samo on sudi i njemu ćete se vratiti. Reci, kažete vi meni, ako bi Allah dao da vam noć potraje vječno do sudnjeg dana, koji Bog bi vam osim Allaha svjetlo dao? Zar ne čujete? Reci, kažete vi meni, ako bi Allah dao da vam dan potraje vječno do sudnjeg dana, koji Bog bi vam osim Allaha noć dao? Iz milosti svoje on vam je dao noć i dan, da se u njoj odmarate, a da iz dobara njegovih privređujete i da zahvalni budete. Istinu je rekao uzvišeni Allah.